U posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu 12 fudbalera fudbalskog kluba Polet iz Podnovlja položilo je živote u temelje Republike Srpske. Posljednju utakmicu koju je odigralo 12 heroja bila je utakmica protiv Posavine iz Miloševca. Kapitan je tada bio zamjenik gradonačelnika Doboja Slavko Kovačević. Slavko Sijaković, rodom iz Banja Luke, ali sa trenutnom adresom u Beogradu, pročitao je na internetu o tragediji koja je zadesila fudbalere ovog kluba, zbog čega je odlučio da pomogne klub. Donirao je sportsku opremu, tačnije dresove za novu sezonu. Naša firma jednim skromnim poklonom htjela da pomogne ovaj klub, znajući kakva je sve nedaća ih zadesila u zadnjem ratu, znajući koliko je tih mladih ljudi izgubilo živote za slobodu Republike Srpske. I naša je praksa da kad god imamo priliku, doniramo i pomažemo da život ide dalje. Osnovna je želja i firme i svih prijatelja koji nas podržavaju da se ne zaborave heroji, da nova potomstva u dobru pamte njihova dela, a sport je idealna prilika da se širi dobro i dobro mora pobediti. Moramo da prenesemo i na mlade generacije i to nam je trajna obaveza da poštujemo, sjećamo se ovih ljudi, da poštujemo njihove porodice. Ja vam prilikom se zahvaljujem gospodinu Slavki i firmi Zora Sport iz Beograda. Oprema je izuzetno kvalitetna. Zahvaljujem se na ovoj donaciji, a zahvaljujem se prije svega što je, nažalost, što se to nama desilo, ali ako se desilo, onda da mi to poštujemo u najvećoj mjeri. Gospodin je najavio da je ovo prva donacija, ali kada je primio od mene određene informacije da ima još dvije slične ekipe sa sličnom sudbinom i da smo mi svojevremeno imali druženja, i ja sam obećao da ću ostvariti ponovo kontakte sa Bogutovim selom kod Ugljevika i sa klubom iz Kravica, Pole, također zove kao i kod nas, i oni su imali stradanja većeg broja igrača, tako da je gospodin Slavko rekao bilo kakav susret sa tim ljudima, sa tim ekipama, sa zadovoljstvom će podržati pomoć. Stadion fudbalskog kluba Polet u ovom vučijačkom mjestu nosi ime 12 heroja. Klub svake godine u avgustu mjesecu organizuje i memorijalni turnir u znak sjećanja na poginule fudbalere. Služi se i parastos kod spomen ploče na kojoj su ispisana imena 12 heroja, a koja se nalazi na zgradi uprave ovog kluba.